Pa smo mi predvidjeli određene obaveze i ja bih zamolio znači da opštinski štab radne situacije na kraju u vidu preporuke uputimo svim opštinskim štabovima sve ove zahteve koji proizilaze naravno iz zakona. Ja ću vam sad pročitati o čemu se radi. U cilju blagovremenog preuzimanja preventivnih mera i pripreme za sprovođenje operativnih mera odbrane od poplava shodno Zakonu o vodama, Službeni glasnik Republike Srbije broj 30/10 i opštinskom planu za odbranu od poplava za period od 2012. do 2018. godine, Službeni glasnik Republike Srbije broj 23/12, obaveštavamo da je potrebno preduzeti sledeće mere i operativni plan za odbranu od poplava za vode drugog reda sa pribavljanjem mišljenja nadležnog javnog vodoprivrednog preduzeća. Pod dva, da po donošenju operativnog plana za odbranu od poplava za vode drugog reda, jedan primjer je plan da stavite u jednu zaradi staciju firme. Tri, jedinice lokalne samouprave su dužne da donesu i godišnji program mera radova na saniranju rizika od poplava. Četiri, jedinice lokalne samouprave su dužne da planiraju odgovarajuća sredstva za sprovođenje ovih aktivnosti. Pet, jedinice lokalne samouprave su dužne da izrade plan za zaštitu i spasavanje u vanrednim situacijama na osnovu prethodno izvršene procene ugroženosti. I šest, najkasnije do 15.3.2015. godine održati sednice opštinskih štabova za vanredne situacije na kojima će se utvrditi i sprovesti sve potrebne mere u odbrani od poplava u sklopu jedinstvenog sistema zaštite i spasavanja.